Pod motom Mi marširamo, ne slavimo, u Prištini obilježen Međunarodni dan žena. Učesnice, tražeći rodnu i socijalnu ravnopravnost, poručile su da za 8. mart ne žele cvijeće, nego ugovor o radu i poštivanje prava na redovno radno vrijeme i slobodne dane. Samo je 13,7% žena zaposleno na tržištu rada na Kosovu i kada su zaposlene, rade na nižim pozicijama i za isti posao dobijaju manju plaću od muškaraca. Blizu 54% žena na Kosovu je doživjelo psihičko, fizičko ili seksualno nasilje od partnera nakon svoje 15. godine, pokazuje prošlogodišnja anketa OSCE-a. Samo 2% ih je policiji prijavilo najteži slučaj nasilja koji su doživjele.